Predsjednik Rusije Vladimir Putin jasno je poručio šta je cilj ruskih snaga na severu Ukrajine – stvaranje bezbedonosne zone duž ruske granice. Govoreći o operacijama na pravcima Volčanska i Sumija, Putin je rekao da je ta naredba izdata još nakon ukrajinskog upada u Kursku oblast. Istovremeno je upozorio Kijev da će skupo platiti za događaje u Kursku i poručio da će zbog toga izgubiti teritorije. Moskva stvaranje tampon zone obrazlaže potrebom da zaštiti pogranične regione od novih ukrajinskih napada. I ranije su ruske vlasti kao cilj operacija u Sumskoj i Harkovskoj oblasti navodile upravo stvaranje odbrambenog pojasa uz granicu. Međutim, Putinova poruka o tome da će Ukrajina skupo platiti za Kursk otvara i pitanje da li se operacija svodi samo na bezbedonosnu zonu ili Moskva namerava da nastavi teritorijalno širenje na severu. Analitičari će zato Putinovu izjavu posmatrati ne samo kao objašnjenje vojnog cilja, već i kao upozorenje Kijevu da Moskva ne namerava da odustane od pritiska na severnom delu fronta.